Letnja sezona kao i održavanje Exit festivala u Novom Sadu i ovog vikenda doprineće pojačanom saobraćaju na naplatnoj stanici Stara Pazova. Svih 9 kanala za naplatu putarine i distribuciju kartica su u funkciji 24 časa dnevno bez pauze i u tu svrhu povećan je broj inkasanata i drugih zaposlenih. Ovaj vikend smo se dodatno pripremili da u slučaju najopterećenijih perioda pristupimo rezervnom režimu rada. Pojačali smo broj zaposlenih na samoj naplatnoj stanici, ali i u pratećim službama da prosto pokušamo da smanjimo zastoj koji smo imali prošlog vikenda i da ga svedemo na minimum, kako bi naši građani mogli što lakše i brže da prođu kroz naplatnu stanicu. Javno preduzeće Putevi Srbije planiraju proširenje 26 naplatnih stanica koje su projektovane i izgrađene pre oko 30 godina, a prioritet će biti proširenje naplatne stanice Stara Pazova. Naplatna stanica Stara Pazova je sagrađena 1976. godine za manji obim saobraćaja, za period kada nije postojala elektronska naplata putarine, tako da svakako ona jeste prioritet, ali planiramo da u okviru tog velikog projekta proširimo svih 26 naplatnih stanica. Iz Puteva Srbije pozivaju vozače da pripreme tačan iznos novca za naplatu i koriste uslugu elektronske naplate putarine, što će svakako doprineti bržem propuštanju vozila. Pre polaska na put o stanju u saobraćaju informišite se na portalu Putevi Srbije, putem aplikacije za mobilne telefone i putem medija.